Esselamu alaikum, da vas Allah nagradi za vaš trud. Pitanje koje mi je od ogromnog značaja jer me zbunjuje glasi: zašto smo uopšte stvoreni? Zašto je cijeli svijet stvoren kad je i bez toga moglo? Tada ni mi ne bismo imali kazne, a ni Allah dželešanuhu ne bi bio ljubomoran na naše greške. Marijema. Pitanje je, da kažem, malo i besmisleno i čak pitanje je miješanje u gajb stvari koje mi ne znamo. Allah je iznad svega, je li tako? Zašto je on stvorio ovaj svijet? Zašto je stvorio čovjeka? Zašto je dao da se čovjek pati na ovome svijetu i tako dalje? To je njegova volja. Allah se ne pita za svoja djela. Zašto je to uradio? Dok se ljudi pitaju zbog čega su to uradili. Prema tome, znači, Allahova volja je htjela da stvori ovaj svijet. Kakav je, takav je, da bude precizan, da bude skladan, da bude ovakav. Zbog čega je stvoren ovaj svijet i čovjek u njemu. Islam nas uči o tome. I Islam nam upravo olakšava to pitanje, jer to pitanje je mučilo sve filozofe, od antičkih filozofa do današnjih filozofa. I svaki pametan čovjek se mora, ako imalo misli, razmišlja o svojoj sudbini, zapitati odakle sam došao, zašto sam došao, gdje idem poslije ovoga svijeta. Na ta pitanja ne možemo odgovoriti niko osim prava vjera. Ne može filozofija odgovoriti na ta pitanja, ne može nauka odgovoriti na ta pitanja. Na ta pitanja može odgovoriti samo islamsko vjerovanje, to jest akide. Upravo da od islama ništa drugo nije došlo, nego samo da je došlo to nekoliko ajeta koji su odgovorili na pitanja zbog čega je čovjek stvoren, bilo bi dovoljno da se čovjek spasi. Zbog čega je Allah stvorio čovjeka na ovome svijetu? Allah je stvorio čovjeka na ovome svijetu radi sebe, da ga spozna, znači Allah je stvorio čovjeka radi sebe, radi Allaha. Zbog čega? Zbog toga da ga spozna, da mu se pokori i da uredi ovaj svijet po Allahovim zakonima. A sve ostale stvari, sve ostale svjetove, osim čovjeka, one su stvorene radi čovjeka. Znači, vidite li, Allah je stvorio čovjeka radi Allaha, radi sebe. A sve ostale svjetove je Allah stvorio radi čovjeka. I zato Allah dželešanuhu nije zadovoljan i smatra najvećim grijehom da čovjek uzme ono što treba da robuje čovjeku, da bude božanstvo čovjeku. To je taj širk. Prema tome, znači, čovjek je stvoren na ovome svijetu da spozna Allaha dželešanuhu. Nakon što ga spozna, da mu se pokori. Kad mu se pokori, da uredi ovaj svijet onako kako Allah dželešanuhu želi. I zato je Allah dželešanuhu počinio sve svjetove čovjeku upravo radi toga cilja da što lakše i što bolje čovjek realizuje taj cilj zbog koga je stvoren na ovome svijetu. I normalno, ako bude tako postupao, on će biti i nagrađen kod Allaha dželešanuhu i na ovome i na onome svijetu zbog toga. I na osnovu toga cilja Islam mjeri vrijednost, napredak, kulturu i civilizaciju čovječanstva. Pa oni ljudi, bilo to zajednica, bilo pojedinci, bilo država, koji realizuju ova tri cilja u svom životu, znači da spoznaju Allaha dželešanuhu, da mu se pokore i da urede ovaj svijet po Allahovim zakonima, oni se smatraju kulturnim, naprednim, civilizovanim, intelektualcima i tako dalje. Dok oni ljudi koji ne ostvari ova tri cilja u svom životu, bilo to pojedinac, bila to država, bila to zajednica, oni se smatraju nepismenim, nekulturnim, necivilizovanim po islamu, ma koliko dostigli od ove materijalne kulture i civilizacije, ne znam koliki stepen. Znači, da ponovimo, Allah je stvorio, znači, ovaj svijet radi čovjeka, a čovjeka je stvorio radi sebe.